Francuska, koja je bila zemlja koja je najviše zagovarala rat, doživjela je politički zemljotres. Pristalice mira pobedile su sa tako velikom snagom i velikim brojem glasova. U Nemačkoj je pukao i Scholz, sada se samo čeka da Trump osvoji SAD i rat u Ukrajini je gotov. Ovako je mađarski premijer Viktor Orban opisao fijasko vladajuće partije Pete Republike na izborima za Evropski parlament, ali i brutalne rezultate krajnje desnice u Nemačkoj, Austriji, Belgiji, Holandiji i drugim zemljama Evropske unije. I pored toga što su pristalice nastavka rata u Ukrajini uspjele da održe kakvu takvu većinu u Evropskom parlamentu, porazi vladajućih partija u Francuskoj i Nemačkoj jasno ukazuju u najmanju ruku na promjenu raspoloženja Evropljana. Ali pored njih tu su i Austrija i Holandija, gdje su pristalice mira također izvojevale prilično ubedljive pobjede. I to ne računajući Mađarsku i Slovačku, koje se već zalažu za obustavu isporuke oružja kijevskom režimu. Podsjetimo, Emmanuel Macron je posle poraza svoje stranke na izborima za Evropski parlament najavio raspuštanje Francuske narodne skupštine i raspisao vanredne parlamentarne izbore. Evropa je već tražila da nemački kancelar preduzme slične mere, ali je Olaf Scholz odbio da slijedi primjer svog francuskog kolege.